U organizaciji udruženja Teras, Organic Control System i Otvorenog univerziteta započeo je 7. Biofest, na kom su uzeli učešće domaći i inostrani stručnjaci i izlagači. Glavni pokrovitelj Biofesta je Evropska unija, a manifestacija je podržana i od strane grada Subotice, Ministarstva poljoprivrede i Pokrajinskog sekretarijata za poljoprivredu. 7. Međunarodni festival organskih proizvoda, možemo reći da je podijeljen kao i do sada na neke tri cjeline, traje 2 dana. Svečano otvaranje je završeno sa dodjelom nagrada Bio proizvodi i Bio proizvođač godine. Međunarodna konferencija Korak za pridruživanje Evropskoj uniji će odgovoriti na neka pitanja koja smo potekli još prije 5 godina. Na neki način temu smo ponovili sa jednog od ranijih Bio festova prije pola decenije, kada su isto tako bili predstavnici Hrvatske, Srbije, Makedonije, Bosne i Hercegovine, Crne Gore, Mađarske. Ovaj put smo, da kažem, osnaženi sa Slovačkom, vidjet ćemo kako su iskustva njihova koji su već u Evropskoj uniji, šta su to uradili u prilikom pridruživanja, a isto tako sagledat ćemo stanje gdje smo mi, naša država, u odnosu na druge, uporediti one rezultate od 2006. godine i doći do nekih zaključaka koji će nam biti od koristi da pravimo jednu platformu razvoja organske poljoprivrede ovdje u regionu. Ovogodišnji festival organskih proizvoda Biofest 7, pored prodajne izložbe organskih proizvoda i degustacije u sklopu međunarodne konferencije, obrađuje i tematiku koja je od posebne važnosti za proizvođače koji su se opredelili za organsku proizvodnju. Mene konkretno, s obzirom da sam proizvođač, znači interesuje me tema udruživanja proizvođača, da vidimo šta se to može uraditi, jer mislim da smo došli sa prvom godinom, kaže da nešto moramo uraditi na tom proizvođaču. Nema na tržišta, naročito Rusije i ostalo, ako se ne udruži. To su ogromna tržišta za koje mi nismo sad u ovom momentu spremni. Jedino ako se udružimo i organskim proizvodima možemo supisati. Sutra je nastavak međunarodne konferencije, ili da kažem nekog više okruglog stola neformalnog. Naime, naši poljoprivrednici su izrazili želju da se udruže, da će im se ajde modeli udruživanja. Da li je to klaster, da li je to kooperativa, oni će odlučiti koji model će iskoristiti. I nadam se da će rezultat biti stvarno formiranje jednog udruženja, jer poljoprivrednici vide da ne mogu ovako sami. Imaju iskustva i Italije i Njemačke da samo udruženi mogu da imaju dobre rezultate i finansijske i uopšte, kako kažem, u rodu. To je znači drugi dio međunarodne konferencije. Ono što je bitno da napomenem jeste izložba organskih proizvoda, oko 15 izlagača iz Bosne i Hercegovine, Crne Gore, Srbije, Mađarske, Makedonije su ovdje. Pozivam sve da dođu, da pogledaju. Sa kojim proizvodom učestvujete na 7. Biofestu? Vidite, mi smo doneli moje proizvode, nešto su proizvode na bazi gljive, šitake, meda, polena, kompresa, brusnice, grožđice, orasi, spiruline. Međutim, u pitanju je med. Mi ćemo da uradim certifikaciju, organsku certifikaciju meda, pošto gljiva šitaka je urađena organska proizvodnja gljive, šitake. Tako da bi radili šumski med, znači crni rastom med i bagremov med. Drugog festivalskog dana biće reči o značaju umrežavanja i udruživanja kao načinu uspešnijeg proboja na tržište, te o klasterima kao modelu udruživanja kako u regionu, tako i na teritoriji Srbije. Situaciju na planu stanja organske poljoprivrede u svojim zemljama predstavit će stručnjaci iz Makedonije, Mađarske, Slovačke, Crne Gore, Bosne i Hercegovine.